Dečak Isus u Nazaretu. Josif, Marija i mali Isus ostali su u Misiru do smrti judejskog cara Iroda. A po smrti Irodovoj, gle anđeo gospodnji u snu javi se Josifu u Misiru i reče: Ustani i uzmi dete i majku njegovu i idi u zemlju Izrailjevu, jer su izumrli koji su tražili dušu detinju. I on ustavši uze dete i majku njegovu i dođe u zemlju Izrailjevu. Ali čuvši da Arhelaj caruje u Judeji mesto Iroda oca svojega, poboja se onamo ići, nego primivši u snu zapovest otide u krajeve Galilejske. I došavši onamo, namesti se u gradu koji se zove Nazaret, da se zbude kao što su kazali proroci, da će se Nazarećanin nazvati. O Isusovom životu u Nazaretu znamo vrlo malo. Kako je Josif bio tesar, Isus mu je verovatno pomagao u tom poslu. U evanđeljima je vrlo malo napisano o Isusu kao dečaku i mladiću, ali ono što možemo da pročitamo mnogo govori. A dete rastijaše i jačaše u duhu i punjaše se premudrosti i blagodat Božja beše na njemu. Isus napredovaše u premudrosti i u rastu i u milosti kod Boga i kod ljudi. Treba svakako spomenuti da je Isus bio poslušan svojim zemaljskim roditeljima. U evanđeljima čitamo o tome. I beše im poslušan. Jedna od 10 zapovesti Božjih glasi: Poštuj oca svojega i majku svoju, da ti se produže dani na zemlji koju ti da Gospod Bog tvoj. Neobičan ulov. Isus je često poučavao narod stojeći na obali Genisaretskog jezera. Ponekad bi ušao u čamac privezan uz obalu jezera i odatle propovedao. Kao što smo već rekli, to se jezero nazivalo i Galilejsko more ili Tiverijatsko more. Galileja je pokrajina na severu Izrailja, a Tiverija je naziv jednog od gradova na obali toga jezera. Kad presta učiti, Isus reče Simonu: Ajde na dubinu i bacite mreže svoje te lovite. Odgovarajući, Simon reče mu: Učitelju, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvatismo, ali po tvojoj reči bacit ću mrežu. I učinivši to, uhvatiše veliko mnoštvo riba, i mreže im se prodreše, i pozvaše društvo koje beše na drugoj lađi da dođu da im pomognu, i dođoše i napuniše obe lađe, tako da se gotovo potopiše. A kad vide Simon Petar, pripade ka kolenima Isusovim govoreći: Izađi od mene, Gospode, ja sam čovjek grešan. Jer beše ušao strah u njega i u sve koji bijahu s njim od mnoštva riba koje uhvatiše. I tako i u Jakova i Jovana, sinove Zevedejeve, koji behu drugovi Simonovi. I reče Isus Simonu: Ne boj se, od sada ćeš ljude loviti. Prošlo je neko vreme i Simon je zaista svojim propovedima stao obraćati ljude Isusu i tako ih spasavati. Isus u hramu. Isus je živeo i odrastao u gradu Nazaretu. Njegova majka i poočim Josif svake su godine išli na poklonjenje u Jerusalim na praznik Pashe. Kad je Isus navršio 12 godina, oni ga povedoše sa sobom u Jerusalim. I kad dane provedoše i oni se vratiše, osta dete Isus u Jerusalimu i ne znade Josif i majka njegova, nego misleći da je s društvom, otidoše dan hoda i stadoše ga tražiti po rodbini i po znancima. I ne našavši ga, vratiše se u Jerusalim da ga traže. I posle 3 dana nađoše ga u hramu gde sedi među učiteljima i sluša ih i pita ih, i svi koji ga slušahu divljahu se njegovom razumu i odgovorima. I videvši ga, začudiše se i mati njegova reče mu: Sine, šta učini nama tako? Evo, otac tvoj i ja sa strahom tražismo te. I reče im: Zašto ste me tražili? Zar ne znate da meni treba u onom biti što je oca mojega? I oni ne razumeše reči što im reče. I siđe s njima i dođe u Nazaret i beše im poslušan. Mati njegova čuvaše sve reči ove u srcu svojemu. Isus napredovaše u premudrosti i u rastu i u milosti kod Boga
i kod ljudi. Jovan propoveda i krsti. Mladić Jovan, sin Zarije i Elisavete, o čijem rođenju smo već čitali, živeo je u pustinji. Gospod ga je pripremao za posebnu službu, objaviti narodu skori dolazak Mesije, to jest Isusa Hrista, i pozvati narod na pokajanje. O tome da je Jovan trebalo da pripremi narod za dolazak Mesije, pisali su proroci još stotine godina pre Jovanovog rođenja. Evo ja šaljem anđela svojega pred licem tvojim, koji će pripraviti put tvoj pred tobom. Glas onoga što viče u pustinji: pripravite put Gospodnji, poravnite staze njegove. Jovan beše obučen u kamilju dlaku i imaše pojas kožan oko sebe, i jeđaše skakavce i med divlji. Kad se Bog javio Jovanu u pustinji, on započe svoju službu. Obilazio je sve krajeve uz reku Jordan i pozivao ljude da se pokaju i krste, kako bi im gresi bili oprošteni. I njemu su dolazili i ispovedali grehe ljudi iz cele Judeje i iz Jerusalima, a on ih je krstio u reci Jordanu. I pitahu ga ljudi govoreći: šta ćemo dakle činiti? On pak odgovarajući reče: ko ima dve haljine, neka da jednu onome koji nema, i ko ima hrane, neka čini tako. Dođoše pak i carinici da ih krsti i rekoše mu: učitelju, šta ćemo činiti? A on im reče: ne ištite više nego šta vam je rečeno. Pitahu ga pak i vojnici govoreći: a mi šta ćemo činiti? I reče im: nikome da ne činite sile, niti koga da opadate, i budite zadovoljni svojom platom. Krštenje Gospoda Isusa. Budući da je narod očekivao dolazak Mesije, mnogi su pitali: nije li Jovan onaj obećani Mesija, izbavitelj koji treba da dođe? Ali Jovan im je odgovarao: ja dakle krštavam vas vodom za pokajanje, a onaj što ide za mnom jači je od mene. Ja nisam dostojan njemu obuće poneti. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Govorio je o Isusu Hristu. Tada dođe Isus iz Galileje na Jordan k Jovanu da se krsti, a Jovan branjaše mu govoreći: ti treba mene da krstiš, a ti li dolaziš k meni? Isus odgovori i reče mu: ostavi sad, jer tako nam treba ispuniti svaku pravdu. Tada Jovan pristade da ga krsti. Krstivši se, Isus izađe odmah iz vode i gle, otvoriše mu se nebesa i vide Duha Božijeg gde silazi kao golub i dođe na njega. I gle glas s neba koji govori: ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji. Isusovo kušanje u pustinji. Poslije krštenja Isusa odvede Duh u pustinju da ga đavo kuša. I postivši dana 40 i noći 40, na posljetku ogladne. I pristupi k njemu kušač i reče: ako si sin Božji, reci da kamenje ovo hlebovi postanu. A on odgovori rečima iz Svetog Pisma i reče mu: ne živi čovjek o samom hlebu, no o svakoj reči koja izlazi iz usta Božjih. Tada odvede ga đavo u sveti grad Jerusalim i postavi ga na vrh hrama, pa mu reče: ako si sin Božiji, skoči dole, jer u pismu stoji da će anđelima svojim zapovediti za tebe i uzet će te na ruke, da gde ne zapneš za kamen nogom svojom. A Isus mu reče: ali i to stoji napisano: nemoj kušati Gospoda Boga svojega. Opet ga uze đavo i odvede na goru vrlo visoku i pokaza mu sva carstva ovoga sveta i slavu njihovu, i reče mu: sve ovo daću tebi ako padneš i pokloniš mi se. Tada mu reče Isus: idi od mene, Sotono, jer stoji napisano: Gospodu Bogu svojemu poklanjaj se i njemu jedinome služi. Tada ostavi ga đavo, i gle anđeli pristupiše i služahu mu. 12 Isusovih učenika. Isus napusti Nazaret i nastani se u gradu Kapernaumu, koji se nalazi pokraj Genisaretskog jezera u Galileji. To jezero je u to vreme imalo i naziv Galilejsko more,
također i Tiverijatsko more. Tako se ispunilo proročanstvo proroka Isaije. Zemlja Zavulonova i zemlja Neftalimova na putu k moru s one strane Jordana, Galileja neznabožačka. Ljudi koji sede u tami videše videlo veliko, i onima koji sede na strani i u senu smrtnome, zasvetli videlo. Od tog vremena Isus poče propovedati. Pokajte se, jer se približi carstvo nebesko. Pratilo ga je mnoštvo naroda iz raznih mesta, a on ih je učio i lečio od bolesti. Isus izabra 12 učenika koji se nazivaju i apostoli, da budu s njim i da ih poučava. A 12 apostola imena su ova. Prvi Simon, koji se zove Petar, i Andrija, brat njegov, Jakov Zevedejev i Jovan, brat njegov, Filip i Vartolomije, Toma i Matej Carinik, Jakov Alfejev i Levej prozvani Tadija, Simon Kananit i Juda Iskariotski, koji kasnije izdade Isusa. Evo kako je Isus pozvao neke od njih. Idući pokraj mora Galilejskog, vide dva brata Simona, koji se zove Petar, i Andriju, brata njegova, gde meću mreže u more, jer bijahu ribari. I reče im, hajdete za mnom i učinit ću vas lovcima ljudi. A oni u taj čas ostaviše mreže i za njim odoše. I otišavši odatle, vide druga dva brata, Jakova Zevedejeva i Jovana, brata njegova, u lađi sa Zebedejem, ocem njihovim, gde krpe mreže svoje, i pozva ih. A oni u taj čas ostaviše lađu i oca svojega, i za njim otidoše. I ostali učenici tako postupiše. Kad ih je Isus pozvao, ostavili su sve i pošli za njim. Prvo Isusovo čudo. Isus je činio mnoga čuda. Ozdravljao bolesne, pa čak i vraćao život umrlima. Evo opisa Isusovog prvog čuda. I u treći dan bi svadba u Kani Galilejskoj, i onde beše mati Isusova, a pozvan beše i Isus i učenici njegovi na svadbu. I kad nesta vina, reče mati Isusova njemu, nemaju vina. Isus joj reče, šta je meni do tebe, ženo? Još nije došao moj čas. Reče mati njegova slugama, što god vam kaže, učinite. A onda beše 6 sudova za vodu od kamena, postavljenih po običaju jevrejskog čišćenja, koji uzimahu po 2 ili po 3 vedra. Reče im Isus, napunite sudove vodom, i napuniše ih do vrha. I reče im, zahvatite sad i nosite kumu. I odnesoše. A kad okusi kum vino, koje je postalo od vode, i ne znadoše otkuda je, a sluge znadoše koje su zahvatile vodu, zovnu kum ženika i reče mu, svaki čovjek najpre dobro vino iznosi, a kad se opiju, onda lošije, a ti si čuvao dobro vino do sada. Ovo učini Isus, početak čudesima u Kani Galilejskoj, i pokaza slavu svoju, i učenici njegovi verovaše u njega. Isus izgoni trgovce iz hrama. Pre praznika Pashe, Isus izađe u Jerusalim. I nađe u hramu gde sede oni što prodavahu volove i ovce i golubove i koji novce menjahu. I načinivši bič od konopca, izagna sve iz crkve i ovce i volove, i menjačima prosu novce i stolove ispremeta. I reče onima što prodavahu golubove, nosite to odavde i ne činite od doma oca mojega doma trgovačkoga. A učenici se njegovi opomenuše da u pismu stoji, revnost za dom tvoj izjede me. Jevreji odgovarajući rekoše mu, kakav nam znak pokazuješ da to možeš činiti? Isus odgovori i reče im, razvalite ovu crkvu i za 3 dana ja ću je podignuti. A jevreji rekoše, 46 godina građena je ova crkva i ti za 3 dana da je podigneš. A on govoraše za crkvu tela svojega. A kad usta iz mrtvih, opomenuše se učenici njegovi da ovo govoraše i verovaše u ime njegovo, videći čudesa njegova koja činjaše. A kad beše u Jerusalimu na praznik Pashe, mnogi verovaše u ime njegovo,
videći čudesa njegova koja činjaše. Isusov razgovor s Nikodimom. Među farisejima beše čovjek po imenu Nikodim, član jevrejskog velikog veća. On noću dođe Isusu, te mu reče: Ravi, učitelju, znamo da si ti učitelj od Boga došao, jer niko ne može čudesa ovih činiti koja ti činiš, ako nije Bog s njim. Odgovori Isus i reče mu: Zaista, zaista ti kažem, ako se ko nanovo ne rodi, ne može vidjeti carstva Božijega. Reče Nikodim njemu: Kako se može čovjek roditi kad je star? E da li može po drugi put ući u utrobu majke svoje i roditi se? Odgovori Isus: Zaista, zaista ti kažem, ako se ko ne rodi vodom i duhom, ne može ući u carstvo Božije. Što je rođeno od tela, telo je, a što je rođeno od duha, duh je. Ne čudi se što ti rekoh, valja vam se na novo roditi. Ali Nikodim, neshvatajući, upita: Kako može to biti? Isus mu tada objasni tajnu svoga dolaska na zemlju i Božji plan spasenja ljudi od greha i reče: Kao što Mojsije podiže zmiju u pustinji, tako treba sin čovečiji da se podigne. Da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Jer Bogu tako omilje svet da je i sina svoga jedinorodnoga dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Jer Bog ne posla sina svoga na svet da sudi svetu, nego da se svet spase kroz njega. Koji u njega veruje, ne sudi mu se, a koji ne veruje, već je osuđen, jer ne verova u ime jedinorodnoga sina Božijega. A sud je ovaj što videlo dođe na svet, a ljudima omilje već matama negoli videlo, jer njihova dela behu zla. Jer svaki koji zlo čini, mrzi na videlo i ne ide k videlu da se pokaraju dela njihova, jer su zla. Ako istinu čini, ide k videlu da se vide dela njegova, jer su u Bogu učinjena. Isus i Samarjanka. Jednom je Isus pošao iz Judeje, južnog dela Izrailja, na sever u Galileju. Između Judeje i Galileje nalazila se Samarija. Samarjani su kao i Jevreji verovali u jednoga Boga stvoritelja, neba i zemlje, ali su imali svoje običaje, svoje sveštenike, a neko vrijeme čak i svoj hram. Ali im ga Jevreji srušiše. Jevreji su prezirali Samarjane i nisu htjeli da se druže s njima. Kad je Isus sa svojim učenicima stigao u samarijanski grad Sihar, bio je umoran od puta pa sede kraj bunara, a njegovi učenici odoše da kupe hranu. Beše podne. Jedna Samarjanka dođe da zahvati vode iz bunara, a Isus joj reče: Daj mi da pijem. Samarjanka mu odgovori: Kako ti, Jevrejin budući, možeš iskati od mene, žene Samarjanke, da piješ? Isus joj odgovori: Da ti znaš dar Božji i ko je taj koji ti govori, daj mi da pijem, ti bi iskala u njega i dao bi ti vodu živu. Reče mu žena: Gospode, ni zahvatiti nemaš čim, a studenac je dubok. Odakle ćeš dakle uzeti vodu živu? Odgovori Isus i reče joj: Svaki koji pije od ove vode opet će ožedneti, a koji pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožedneti doveka. Nego voda što ću mu ja dati, bit će u njemu izvor vode koja teče u život večni. Tada Isus posvjedoči o Bogu i reče ženi: Bog je duh, i koji mu se mole, duhom i istinom treba da se mole. Reče mu žena: Znam da će doći Mesija koji se zove Hristos. Kad on dođe, kazat će nam sve. Reče joj Isus: Ja sam koji s tobom govorim. A žena ostavi sudove svoje i otide u grad i reče ljudima: Da nije to Hristos? Iz grada onoga mnogi od Samarjana verovaše ga za besedu žene koja svedočaše. Kad dođoše dakle Samarjani k njemu, moljahu ga da bi ostao kod njih. I onde osta dva dana. I mnogo ih više verova za njegovu besedu. Ta nam priča potvrđuje i to, da su pred Gospodom svi narodi i sve rase ravnopravni, jer nas je sve
on stvorio. Neobičan ulov. Isus je često poučavao narod stojeći na obali Genisaretskog jezera. Ponekad bi ušao u čamac privezan uz obalu jezera i odatle propovedao. Kao što smo već rekli, to se jezero nazivalo i Galilejsko more ili Tiverijatsko more. Galileja je pokrajina na severu Izraelja, a Tiverija je naziv jednog od gradova na obali toga jezera. Kad presta učiti, Isus reče Simonu: "Ajde na dubinu i bacite mreže svoje te lovite." Odgovarajući, Simon reče mu: "Učitelju, svu noć smo se trudili i ništa ne uhvatismo, ali po tvojoj reči bacit ću mrežu." I učinivši to, uhvatiše veliko mnoštvo riba, i mreže im se prodreše, i pozvaše društvo koje beše na drugoj lađi da dođu da im pomognu, i dođoše i napuniše obe lađe, tako da se gotovo potopiše. A kad vide Simon Petar, pripade ka kolenima Isusovim govoreći: "Izađi od mene, Gospode, ja sam čovek grešan." Jer beše ušao strah u njega i u sve koji bijahu s njim od mnoštva riba koje uhvatiše. I tako i u Jakova i Jovana, sinove Zebedejeve, koji behu drugovi Simonovi. I reče Isus Simonu: "Ne boj se, od sada ćeš ljude loviti." Prošlo je neko vreme i Simon je zaista svojim propovedima stao obraćati ljude Isusu.